Javno preduzeće Ingas je i prošlu godinu završio sa dobrim poslovnim rezultatima, ali do njih se nije došlo lako, kaže direktor magistar Željko Trbović. Taj dobar rezultat nije posljedica samo naplate koja je viša nego kod većine drugih, što dovoljno govori o svesti i savesti potrošača da potrošeno treba i platiti, već i racionalizacije postojećih resursa. Prvo mesto u tome zauzima značajno smanjenje gubitaka, kaže Trbović. Prije 6 godina su gubici bili oko 7%, dok su sad gubici negdje oko 1,4%, što je veliki pomak, a razlog je što svake godine uredno pregledamo kućne gasne instalacije, pregledamo našu celu mrežu, nešto smo malo i krađa sprečili, tako da s obzirom da je starost naše mreže prosječna negdje oko 16 godina, mislim da je to jedan od odličnih rezultata, da je maltene oko 1 je minimum, ne može se manje ni smanjiti gubici. Što manje nepotrebnih havarija, prouzrokovanih u znatnoj meri i građevinskim radovima na trasi gasovodne mreže, imperative koji su pred sebe stavili ljudi u Ingasu i postigli su ga primjenom savremenih informacionih tehnologija. Da kažem da smo među najjačima u Srbiji što se tiče GIS-a, odnosno informacionog sistema. Mi kompletno našu mrežu imamo u elektronskoj formi, tako da to još niko nema 100% u Srbiji urađeno. Kada se izvode neki radovi, kod nas se može tačno dobiti kuda mreža ide, koliko kapaciteta mreža, koliko udaljena od objekta da se ne ide, odnosno da se spreči što više oštećenje mreže. Naravno da nije dobro kad se kopa kanalizacija ili nešto da se mreža cepa, odnosno dođe do lomljenja, svako krpljenje skraćuje vek mreže. Iza svakog uspješnog koraka sledi sljedeći, koji treba da poveća efikasnost. U slučaju Ingasa to je daljinsko očitavanje potrošnje, što je kroz pilot programa već realizovano, ali nedostaje novac za kompletnu primjenu ovog sistema na teritoriji koju gasom snabdeva ovo javno preduzeće, kaže Trbović. Kompletna industrija je završena i blok gdje je sedište Ingasa. Mi smo aplicirali prema određenim institucijama možda da završimo cijelu opštinu. Za sad ne možemo i naš pilot projekat je jedini koji je sad urađen u gasnoj industriji. Gas, nažalost, neće pojeftiniti, ali kažu iz vrha nacionalne kompanije, bar u prva 3 mjeseca 2010. godine neće ni poskupeti. Bez obzira na kretanja na tržištu, od Ingasa očekujemo da u godini koja tek što je počela nastavi sa dobrim radom i da nas i dalje pouzdano snabdeva gasom.